forme je sprovedena procedura kod participativnog budžetiranja, znači građani su davali predloge na anketnim listićima i za toga se izglasalo za projekte odabrane, komisija je odabrala 6 projekata ove godine, prošle godine su bila 5. Projekat koji je dobio najveći broj glasova ide, uhvaćen je nacrtom budžeta za narednu godinu u skladu sa, znači, sa bilansnim mogućnostima projektovanog budžeta. Budžet za 2017. godinu je ranjen u skladu sa zakonskom regulativom, to je zakon o budžetskom sistemu. Pošto se kasnilo kao i niz unazad godina sa fiskalnom strategijom i uputstvom ministarstva finansija, mi smo pripremili stručna služba za plan budžeta o roku, znači uputstvo naše lokalne samouprave, koristeći parametri iz fiskalne strategije za 2016. godinu sa projekcijom za 2017. i 2018. godinu. I dali smo ga, znači, sa rokom 1. august ove godine. Svi budžetski korisnici su ispoštovali budžetski kalendar i 1. septembra su postavili svoje finansijske planove za 2017. godinu. Ministarstvo financija je svojim uputstvom izašlo 15.11. na njihovom sajtu. Po objavi tog uputstva stručna služba je revidirala uputstvo za 2017. godinu, poslala korisnicima. Oni su u zadatom roku dostavili njihove revidirane finansijske planove i tako teženim uslovima u kratkom vremenskom periodu stručna služba je uspjela da uradi nacrt budžeta i da ga da dalje u skupštinsku proceduru. Što se tiče plana prihoda za narednu godinu, budžet je planiran u iznosu od 1.688 miliona 624 hiljada dinara. Povećanje imamo u planu kod poreza na zarade, što utiče na ukupno povećanje poreskih prihoda. Ovdje imate na tabeli tačno koja vrsta prihoda je u kom iznosu planirana. Da vam kažem da smo porez na zarade planirali u nešto većem iznosu iz prostog razloga što ima povećanja zarada u ustanovama obrazovanja, zatim kod kulture, ustanova kulture. S druge strane, očekujemo dodatno zapošljavanje u Tigar Tajersu, zatim IREM, tako da se ta firma koja je u slobodnoj zoni, Pirot i još nekih firmi.